Mnogo je spekulacija, a istina je samo jedna. Veliki broj ljudi ostao je u šoku nakon što je Miljana Kulić obelodanila da je u drugom stanju prošle nedelje. Posle određenih testova Kulićeva je otkrila cimerkama da je ponosni otac Lazar Čolić Zola. Svi su svesni da ništa više neće biti isto nakon ovog saznanja, a jedna takmičarka dolazi u Elitu 8 samo da bih raskrinkala. Snežana Jovičić, poznatija kao Sneža Kušadasi, izazvala je pravu buru na društvenim mrežama kada je tokom dana posetila televiziju Pink i podelila fotografiju sa oznakom lokacije na svom Instagram storiju. Ova objava pokrenula je lavinu spekulacija među njenim fanovima, ali i širim auditorijumom, koji veruje da je Sneža potpisala ugovor sa televizijom i da će uskoro postati deo popularnog realitija Elita 8. Vest o njenom mogućem ulasku u reality programu izazvala je uzbuđenje među njenim obožavaocima, dok su neki od aktuelnih takmičara izrazili zabrinutost zbog Snežinog dolaska. Društvene mreže su se usijale od komentara, a fanovi jedva čekaju zvaničnu potvrdu o njenom učešću ukoliko spekulacije budu tačne. Sneža Kušadasi će sigurno uneti novu dinamiku i podići tenzije među učesnicima, što bi dodatno začinilo već napetu atmosferu Elite 8. Sneža je poznata po svom luksuznom načinu života koji redovno deli sa svojim pratiocima na društvenim mrežama. Njeni postovi koji uključuju avanture, glamurozne događaje i egzotična putovanja privlače veliku pažnju javnosti, a njen potencijalni ulazak u reality program mogao bi biti veliki događaj za sve ljubitelje ovog šova. Svi sa nestrpljenjem očekuju zvanične vesti, u nadi da će Sneža uskoro postati deo Elite 8. Kušadasi u emisiji Redakcija otkrila je da misli da je otac deteta zapravo Ivan Marinković. Ja mislim da je otac Ivan Marinković Buđola. Oni su dugo bili zajedno u Nišu, pa kod njega u Beogradu, a da se ništa ne desi, priča Sneža. Možda to govori da bi on ušao u reality, da bi uzeo pare. Ne bi bilo prvi put, kao što nije prvi put da Buđola i Buđolina prave dogovore. Mislim da će Ivan Marinković Zola tražiti DNK. Ja sam uverena da je imao nešto sa Miljanom. Uvijek je pričao da želi DNK. Evo mu sada prilike. Za ovo će verovatno raditi, zaključila je Sneža.